Svaka generacija se prisjeća nekih svojih starih, dobrih vremena i svih onih dragih ličnosti uz koje su rasli. Za neke je to bio Branko Kockica, neko Međuza Stojiljković, neko se seća sportista, neko muzičara, glumaca, pesnika. Mi kakvi smo maleri kada omatorimo, ako nam se uopšte posreći da omatorimo. Stara dobra vremena će predstavljati Ognjen Amidžić, Ivan Ivanović, Željko Mitrović, Aleksandar Vučić, Milomir Marić i ostali preparirani klovnovi, kreatori ukusa i morala, a bojim se i naše sudbine. Međutim, ko zna, možda su oni još i dobri u odnosu na one koji tek dolaze, u odnosu na njihove učenike, koji upravo završavaju njihove škole.